Transportni roboti hrvatske tvrtke Gideon Brothers nakon lansiranja u prosincu 2018. godine našli su se u pogonima i skladištima mnogih velikih tvrtki, a evo ih u novome sortirnome centru Hrvatske pošte, najvećem i najmodernijem u ovome dijelu Europe. Tri samovozeća robota poštu uvode u svijet 4.0 industrije. Ti roboti mogu prevoziti do 800 kg, a opremljeni su stereoskopskim kamerama koje u suradnji sa tehnologijom dubokog učenja zapravo stvaraju jednu novu generaciju robotskog vida. Tako samovozni logistički robot sigurno može manevrirati oko ljudi, opreme i drugih pokretnih strojeva, pri čemu roboti ne zamjenjuju ljude. Oni su njihovo oruđe i pomažu im u postizanju ciljeva koje do njihove pojave nisu mogli niti zamisliti. Te autonomne robote zapravo, možemo sa sigurnošću reći, oni ne zamjenjuju ljudski rad, oni pomažu ljudima u svakodnevnom radu i zapravo otvaraju nam se neke mogućnosti koje do sada nismo ni mogli zamisliti sa upotrebom takvih autonomnih robota. Ovi roboti zapravo i ubrzavaju proces rada i pojeftinjuju ga. Samim time cijeli proces postaje učinkovitiji i u konačnici usluga za korisnike postaje bolja. Pilot projekt će trajati 4 mjeseca i to u visokoregalnom skladištu i sortirnici, a tijekom tog će se razdoblja obučavati i radnici koji će njima upravljati. U skladištu će asistirati kod komisioniranja i prijevoza robe, dok će u sortirnici služiti za prijevoz pošiljaka iz vozila do mjesta za razradu i pripremu za dostavu. Ovi roboti su samo jedan dio cjelokupne digitalne transformacije Hrvatske pošte. Ovdje možete vidjeti i suvremeni stroj za automatsko sortiranje paketa koji je iza mene. On sortira 15.000 paketa u sat vremena i to je nešto što Hrvatska pošta do sada nije imala. Do sada su sve paketne pošiljke prije postavljanja ovog stroja morale sortirati ručno. Isto tako tu su i strojevi za automatsko sortiranje pismenih pošiljaka. Tako da mi cijeli jedan proces u novom sortirnom centru smo već i automatizirali i sada pokušavamo dodatno taj cijeli proces unaprijediti. Ivan, Vanja i Hans, koje su ostali radnici brzo prihvatili kao dobrodošlu pomoć, nikome ne oduzimaju posao. Uostalom, globalizacija i digitalizacija otvaraju, a ne zatvaraju radna mjesta. Mi sa sve većom digitalizacijom trgovine, dakle ulaskom e-trgovine u svakodnevni život, dolazimo do toga da nama je potrebno sve više ljudi, jer sve te pakete koje smo mi naručili i naši korisnici naručili iz udobnosti vlastitog naslanjača, ipak treba neko dostaviti, neko ih treba i sortirati, pripremiti za dostavu, u konačnici napraviti tu dostavu u zadnjem koraku. Roboti su jedan od elemenata u ostvarivanju strategije Pošta 2022, u okviru koje će domaća tvrtka uključivati sve više novih tehnologija u poslovanje i tako nas uvesti u novo digitalno doba.